Vanja Knežević je trenutno najaktuelnija zvezda Granda, ali spletom neprijatnih okolnosti. Naime, njene diskvalifikacije iz najpopularnijeg muzičkog takmičenja na ovim prostorima dovela je do toga da se ozbiljno naruše bliski prijateljski odnosi Jelene Karleuše i Marije Šerifović, koje su članice žirija. Vanja Knežević je 18-godišnjakinja, takmičarka zvezda Granda iz Banja Luke. Ipak ovo nije prvo muzičko takmičenje u kome je ona učestvovala. Vanja je pobednica treće sezone muzičkog takmičenja Neki novi klinci, koje je takođe u produkciji Granda. Kako stoji na portalu Grand Online, Vanja Knežević je učesnica dveju srednjih škola, medicinske i muzičke. U slobodno vreme voli da gleda filmove, sluša muziku, šeta. Za sebe kaže da je duhovita, iskrena i samokritična osoba, a muzički uzori su joj Marija Šerifović i Toše Proeski. Vanja nastupila u drugom krugu Zvezda Granda i plasirala se u sledeći krug takmičenja. Međutim, ono što ju je omelo na tom putu je negativan komentar koji je dobila od strane Jelene Karleuše, kom je između ostalog iznala mišljenje da se Vanja obukla kao tetka. Mnogo si umislila da si vrhunski pevač, a nisi. Druga pesma, dikcija je nula. To se tako ne peva. Prva pesma je bila bez emocija koju treba da imaš. Silovanje, preterivanje, ubacivanje preteranih ukrasa i nekih dodataka koje su napravile usiljenu atmosferu, rekla je Karleuša, a potom se osvrnula i na njen fizički izgled, te je upozorila da njen glas u buduće neće imati ukoliko je bude prekidala ili negativno komentarisala žiri Zvezde Granda. Izgledaš kao tetka sa 18 godina, sve je pogrešno bilo, ali čula sam da imaš potencijal. Još jednom, budeš li me prekinula i budem li na tvojim ustima pročitala nekulturno komentarisanje žirija i umišljenost da si bogom dana pevačica, od mene više glas dobiti nećeš, a neće ti zaštititi ni tvoj mentor Marija, rekla joj je Jelena. Nakon Karleušinih komentara sledili su komentari ljudi na društvenim mrežama, neke uvredljive sadržaje pomenuta takmičarka je podelila na svom profilu. Zbog toga je i diskvalifikovana iz daljeg takmičenja, muzičkog takmičenja Zvezde Granda.